Vijećnici Gradskog vijeća Tuzla su na današnjoj sjednici usvojili izvještaje o radu i poslovanju Sportskog kulturnog privrednog centra Mejdan kao i centralnog grijanja Tuzla za 2023. godinu. Također gradski vijećnici su razmatrali i izvještaj gradskih apoteka Tuzla. Tom prilikom su proistekli neki zaključci iz diskusije vijećnika. Evo, izdvojila bi da gradsko vijeće upućuje inicijativu Zavodu za zdravstveno osiguranje Tuzlanskog kantona za povećanje naknade za noćni rad, odnosno rad dežurne apoteke, te da ista iznosi minimalno 5000 konvertibilnih maraka sa PDV-om mjesečno, koliko prema izračunima iznosi realan trošak. Vijećnici su uputili prema Ministarstvu zdravstva Tuzlanskog kantona i Zavodu za zdravstveno osiguranje za korekciju naknade za uslugu izdavanja recepata. Gradsko vijeće sugeriše također gradonačelniku Tuzle da u narednom periodu, odnosno u budžetu koji se bude kreirao za 2025. da se dodatno povećaju finansijska sredstva kako bi ova naša javna ustanova što bolje poslovala. Na sjednici Gradskog vijeća Tuzla vijećnici su između ostalog usvojili odluku o izmjenama i dopunama odluke o grobljima, mezarima i pogrebnoj djelatnosti, te odluka o obezbjeđenju uslova za obavljanje poslovanja, upravljanja, korištenja i održavanja groblja i pogrebnih poslova na lokalitetu novoformiranog centralnog gradskog groblja Drežnik u Tuzli.